predavanje na temu kako uvesti elektronsku upravu u lokalnoj samoupravi održano je utorak 26. februara u sali Skupštine grada Niša. Organizatori predavanja za učesnike sa teritorije Nišavskog upravnog okruga bili su Ministarstvo spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija, Udruženje Edukacioni centar, Fond za otvoreno društvo USAID, Nacionalni demokratski institut za međunarodne odnose i načelnik Zapadnobačkog upravnog okruga. Predavanju su u ime opštine Svrljig prisustvovali predsednik opštine Milija Miletić i njegov pomoćnik Marko Mladenović. Prezentacija je bila namenjena predstavnicima lokalnih samouprava, javnih preduzeća, ustanova, medija, civilnog i poslovnog sektora. Predavači su ukazali na brojne prednosti uvođenja elektronske uprave u lokalnoj samoupravi u slučajevima izdavanja izvoda iz matičnih knjiga, uverenja o državljanstvu, građevinskih dozvola, prijava inspekciji, zahteva za legalizaciju objekata, izmirenju poreskih obaveza i kod uvođenja elektronskog plaćanja. Višestruke prednosti kod uvođenja elektronske uprave su i u javnim preduzećima, obrazovnim i zdravstvenim ustanovama, ne samo za ova preduzeća i ustanove, već i za korisnike. Lokalna samouprava u Svrljigu je još prošle godine počela sa uvođenjem elektronske uprave i u toku je njeno usavršavanje i proširenje na ustanove i javna preduzeća.